godine 17 učenika bilingualnog odeljenja je završilo četvrti razred gimnaziju i izlaze iz ove škole sa solidnim, sa odličnim znanjem i opšte obrazovnih predmeta i stručnih predmeta, to je prirodno matematički smer, a što je vrlo važno, jedan deo tih matematičkih predmeta i još nekih predmeta je ovaj, odslušan 30% programa na francuskom jeziku, djeca su spremna. Imamo iz tog odeljenja i učenicu Isidoru Aleksić koja se upravo dvoji jer je upisala i Univerzitet u Grenoblu taj da nastavi sa studijama francuskom. Isis će se opredeliti za studiju u našoj zemlji. U svakom slučaju ova diploma na francuskom jeziku sa potpisom francuskog ambasadora im znači puno, otvara im vrata za usavršavanje u inostranstvu i mislim da će deca biti zadovoljna i nastaviti sa uspjesima koje su imali u našoj školi. I mi također ocenjamo kao odlično, uprkos ovoj godini koja je bila takva kakva je bila za ceo svet. Mi nismo prekinuli kontakt sa francuskim institutom i sa francuskom ambasadom. Naprotiv, ove treće godine ove godine predstavnici francuskog, ove školske godine predstavnici francuskog dolaze u našu školu i naš grad. Mi ugovaramo nove načine saradnje, širimo tu saradnju i radujemo se novim projektima u buduće. Također se iskreno nadam da ćemo narednu školsku godinu početi normalno, da deca dolaze u školu redovno kako je bilo pre situacije sa koronom, što će naravno omogućiti da ova saradnja bude još uspešnija.